Na tradicionalnom sportskom balu koji je protekle subote održan u Banskom dvoru, grad Banja Luka je po 13. put nagradio sportiste koji su u protekloj godini najbolje predstavljali svoj grad širom svijeta. Priznanje za najuspješnijeg sportistu dobio je član kajak kanu kluba Vrbas Darko Savić, dok je u ženskoj konkurenciji to priznanje pripalo mladoj teniserki borca Katarini Jokić. Darko već ove sedmice odlazi na pripreme sa hrvatskom reprezentacijom u Istru, a nakon toga prelazi na mirne vode sa reprezentacijom Srbije na Adu Ciganliju, kako bi što bolje izbrusio formu i nastavio da predstavlja Banja Luku u najboljem svjetlu. Jako sam sretan, prvenstveno što je ovo prvi put da me grad nagradio i ovo je, neću reći, vjetar u leđa, ali u mom slučaju talas u leđa koji će mi pomoći naravno u nastavu karijere i ove sezone da postižem što bolje rezultate. Jako sam sretan. Stručni žiri je za najperspektivniju u prošloj godini proglasio plivača 22. aprila Ilijana Malčića i mladu atletičarku borca Nikoliju Stanivuković. Ekipna priznanja otišla su u ruke ženskog košarkaškog kluba Mladi Krajišnik, koji se u prošloj godini istakao mnogim titulama. A za najuspješniju sportsku organizaciju u muškoj kategoriji priznanje je pripalo atletskom klubu Borac. Za najbolje u sportu za invalidne lica proglašen je atletičar Vrbasa Duško Tadić. Pa naravno da znači mnogo tako kad, što kaže, grad ili neko predstavi kao najboljeg sportista, što kaže, shvatio to kako se mi trudimo, odričemo i ostalo, mada ja sam mišljenja da svi sportisti grada Banja Luke su sportisti, znači najbolji sportisti ovog grada koji se takmiče, tako znači mnogo. Najbolja sportska manifestacija u prethodnoj godini bila je međunarodna biciklistička trka Banja Luka – Beograd, dok je dugogodišnji sportski radnik i fudbalski sudija Boško Ćulum primio specijalnu nagradu za životno djelo. Sportskom balu prisustvovala je i zamjenica gradonačelnika Jasna Brkić, koja istakla da je ponosna na naše sportiste, te da će se grad i u budućnosti truditi da im pomogne na sve načine. Sigurno da iako grad izdvaja značajna sredstva, rekla bih, odnosno konstatovala bih, više nego što se iz republičkog budžeta izdvaja za sport, u 2015. godini to će biti 1,3 miliona konvertibilnih maraka, sigurno nije dovoljno. Da bi bilježili i ostvarivali rezultate kakve je nekad sportska Banja Luka ostvarivala, i olimpijske i svjetske medalje i medalje sa evropskih prvenstava, sigurno da treba i više sredstava i bolji uslovi. Predsjednik Skupštine grada Budimir Balaban istakao je da je Banja Luka još jednom pokazala da podržava svoje sportiste, prati njihov rad i rezultate, te da su interesi sportista i građana interesi grada. Savez za sport sada ima praksu da i u ovim ovakvim manifestacijama uključuje klubove i uključuje sportske radnike, a on to radi sada i kada je donošenje programa za 2015. godinu. U kreiranju tog programa su učestvuju još uvijek, dakle nije donešen, klubovi i sportisti i sportski radnici, tako da nama u Skupštini ostaje lak zadatak samo da potvrdimo ono što oni jesu već uradili. Sportisti i dalje nastavljaju da vrijedno treniraju. Nekima su takmičarske sezone već počele, drugi su još na pripremama. Nova godina donosi im nove izazove, a na njima je da dokažu i da se uz minimum uslova mogu postizati vrhunski rezultati, koji će, nadamo se, sportu u Banja Luci vratiti na mjesto koje mu pripada.